Poštovani gledaoci i slušaoci, dobrodošli na kanal Lice Balkana. Ukoliko još uvek niste postali naš pratilac, to možete učiniti klikom na dugme Prati ili Subscribe. Naravno, ne zaboravite da uključite i zvonce kako bi vam pravovremeno stizala obaveštenja o našim najnovijim videima. Hvala na podršci. Zastrašujuća pretnja Lavrova. Spremni smo za rat i prekid odnosa sa Evropskom unijom. Ministar spoljnih poslova Rusije, Sergej Lavrov, izjavio je da Rusija spremna na prekid odnosa sa Evropskom unijom. Do prekida odnosa sa Evropskom unijom moglo bi doći ukoliko Brisel uvede sankcije rizične za osetljive sfere ekonomije, naveo je Lavrov. Naše polazište je da smo spremni na taj korak u slučaju da primetimo, kao što smo to mogli da vidimo u više navrata ranije, da se pripremaju sankcije koje bi stvorile rizik za našu ekonomiju, istakao je on. Lavrov je izjavio da Rusija ne želi da se izoluje od sveta, ali da je potrebno biti spreman za najgori mogući scenario. Kako je rekao, ako želiš mir, pripremaj se za rat. Ranije je visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost, Josep Borrell, nakon posete Moskvi izjavio da se Evropska unija i Rusija nalaze na istorijskoj prekretnici po pitanju međusobnih odnosa. Borrell je tada otkrio da je u pojedinim trenucima imao jako napete razgovore sa ruskim ministrom spoljnih poslova Sergejom Lavrovim i ocenio da su taj sastanak i neke poruke ruskih zvaničnika pokazali da se Evropa i Rusija udaljavaju. Izbor koji učinimo će odrediti međunarodnu dinamiku snaga u ovom veku. Da li će se Evropska unija kretati ka kooperativnijem i polarizovanijem modelu u odnosu sa Rusijom? Da li će se zasnivati na otvorenim ili zatvorenim društvima? Rekao je Borrell prilikom podnošenja izveštaja Evropskom parlamentu u vezi sa njegovom posetom Rusiji od 4. do 6. februara ove godine. Sa druge strane, Evropa je uplašena, a Nemačka je u panici zbog pretnje Rusije. Za njih su ove izjave zaista zabrinjavajuće. Nemačko ministarstvo spoljnih poslova smatra uznemirujućim komentar ministra spoljnih poslova Rusije, koji je rekao da je Rusija spremna da zaoštri odnose sa Evropskom unijom. Do prekida odnosa sa Evropskom unijom moglo bi doći ukoliko Brisel uvede sankcije rizične za osetljive sfere ekonomije, naveo je Lavrov. Naše polazište je da smo spremni na taj korak u slučaju da primetimo, kao što smo to mogli da vidimo u više navrata ranije, da se pripremaju sankcije koje bi stvorile rizik za našu ekonomiju, istakao je Lavrov. Ove izjave su zaista zabrinjavajuće i neshvatljive, rekla je portparolka Ministarstva spoljnih poslova, dok je vladin portparol Stefan Seibert dodao da može samo da se saglasi sa tim, javlja Reuters. Portparolka Ministarstva spoljnih poslova je prenela ocene Heika Maasa, koji nije odbacio mogućnost novih sankcija, ali je istovremeno naglasio da je bitno održati dijalog sa Rusijom. Odnosi između Rusije i Zapada su se pogoršali nakon hapšenja opozicionog lidera Alekseja Navalnog. Ruski politikolog celu ovu situaciju objašnjava ovako. Razvoj Rusije bez sukoba sa Zapadom zapravo je nemoguć. I dodao je šta se u stvari dešava. Mikejev je objasnio zašto Rusija nikada neće postići dogovor sa Zapadom. Zapadna spoljnopolitička strategija ne predviđa sprovođenje programa za normalizaciju odnosa sa Rusijom, uz dalju saradnju sa uzajamnim poštovanjem. Poznati ruski politikolog Sergej Mikejev došao je do ovog zaključka komentarišući situaciju koja se razvija u međunarodnoj areni. Mikejev je u intervju za portal Ukrajina.ru objasnio zašto Rusija nikada neće uspeti da se dogovori sa Zapadom o glavnim međunarodnim pitanjima, a takođe je objasnio osnovni princip po kojem Sjedinjene Američke Države i Evropa grade svoje odnose sa drugim zemljama. Politikolog je pre svega skrenuo pažnju na to da je vreme da Rusija analizira situaciju koja je nastala na međunarodnoj sceni nakon raspada Sovjetskog saveza i izvuče prave zaključke. Prema tome,
Moskva ne bi trebalo da sprovodi programe usmerene na normalizaciju odnosa sa Zapadom, jer su takvi pokušaji osuđeni unapred na neuspeh. On je na više primera objasnio zašto takav dogovor nikada neće biti postignut. Istakao je da Zapad ne planira da gradi uzajamno korisnu saradnju sa Rusijom, jer nije zainteresovan za obnavljanje bilateralnih odnosa. Sjedinjene Američke Države i zemlje Evropske unije nastavit će da vrše pritisak na Moskvu, budući da ne žele da dozvole dalji ekonomski i geopolitički razvoj Rusije. Kao primjer, Mikejev je naveo odnos Zapada prema Kini. Nekoliko godina kada se ova zemlja aktivno razvijala, za nju su bile veoma zainteresovane američke i evropske kompanije, koje su je koristile kao pokretnu traku. Sada, kada je Kina pokazala nagli ekonomski razvoj i može da polaže pravo na titulu tehnološki napredne države, ostale zemlje počele su da je sapliću. Razvoj Rusije bez sukoba sa Zapadom je nemoguć, a Zapad je za to kriv. Nakon kolapsa bipolarnog sistema nije mogao da pokaže novi kvalitet svetske organizacije. Sada sve zavisi od sposobnosti ruskih vlasti da te stvari shvate i donesu odgovarajuće odluke, rezimirao je ovaj politikolog. Inače, šef ruske diplomatije Sergej Lavrov je još izjavio da Aleksej Navalni svoj skandalozni video Putinov dvorac ne bi mogao napraviti bez saradnje sa vlastima Nemačke. Ovome je povodom Gelendžika dodao sopstveno preciziranje, da budem tačniji, bez saradnje sa specijalnim službama Nemačke. Otkrio je da je zvanična Moskva zvanično tražila odgovor od zvaničnog Berlina, kako je Navalni dobio pristup nemačkim arhivima koji se tiču Vladimira Putina, i dodao: Nemačka nam je potvrdila da je Navalni takav dostup dobio. Ministarstvo inostranih poslova Rusije potvrdilo je u međuvremenu da je Nemačka odbila da sa državnim organima Ruske federacije sarađuje povodom trovanja Navalnog. Sasvim precizno, odbila je i da sasluša Mariju Pevčih, koja je bila u pratnji Navalnog do momenta njegovog trovanja. Obavestila je Moskvu da ne zna njenu adresu na teritoriji Nemačke. Odbijeni smo, izjavila je portparolka ruske diplomatije Marija Zaharova, uprkos tome što su i nemački mediji i video snimcima pokazivali da se Pevčih po ceo dan nalazila pored Navalnog u celom periodu dok je bio pod zaštitom nemačkih tajnih službi i što je bila na berlinskom aerodromu među onima koji su ga ispratili prilikom poletanja za Moskvu. Nemačka sve do danas nije Rusiji dostavila rezultate toksikoloških analiza sa flašicama za vodu preko kojih je navodno otrovan Navalni, a Pevčih ih je uzela u hotelu u Tomsku i dovezla u Berlin. Ruski lekari koji su Navalnom spasili život u Omsku nisu u organizmu Navalnog otkrili nikakav otrov, a saopštili su da je on pao u komu usled nagle promene nivoa šećera u krvi. Držanje Berlina samo potvrđuje da Zapad ne odustaje od namere da Navalno koristi kao oružje protiv Rusije. Međutim, on ubrzano gubi pozicije u samoj Rusiji. I osnivač liberalne i prozapadne partije Jabloko, odnosno Jabuka, Grigorij Javlinski, oštro je osudio metode političke borbe Navalnog, napominjući da su usmereni na podsticanje primitivne socijalne mreže. Čak je upozorio da je demokratska Rusija nespojiva sa politikom Navalnog. Ni sam Navalni, ni njegova pratnja ne brinu o slomljenim životima građana koji na njihov poziv čine nezakonite radnje i završavaju iza rešetaka. Povrh svega, Navalni i njegovo okruženje posežu za kriminalnom upotrebom maloletnika u političke svrhe. Moskovski politikolog Aleksandar Malahov je otkrio ruskoj javnosti da je Navalni bio član Jabloka, da se proglašavao za ruskog nacionalistu i da je koketirao sa komunistima, ali da je svuda, posle konflikta ili skandala, sebi zatvarao vrata. Svi su ga oterali,
naglasio je Malahov.